Vavedenje presvete Bogorodice u selu Glavinci kod Jagodine proslavlja se ne samo kao seoska, već i kao dečija slava. Tim povodom svake godine u ovom selu na svetom mestu okupljaju se meštani zajedno sa decom kako bi proslavili ovaj praznik. Prema narodnim verovanjima, deca koje su se igrala i čuvala stoku na ovom mestu nisu bila bolesna, dok su ona koju su ostajala kod kuće obolevala i umirala. Tako su se meštani dogovorili da dan Vavedenja Presvete Bogorodice proslave kao seosku slavu i ta tradicija se već decenijema uspešno nastavlja. Imamo kolačara svake godine, imamo sledeće kolačara, to uglavnom uzimaju ljudi koji imaju unučiće ili decu i slave taj dan. Ceremonija traje ovdje kod nas, na to naše sveto mesto, gde imamo sveštenika koji drži svoju liturgiju na to naše mesto. Kad se završi liturgija, prolazi se kroz to našu rupu, kako je mi zovemo, svi, znači sva deca, a prolazimo i mi stari, jer to je da se pomolimo Bogu, ono je tako i nisko napravljeno, da bi morao da se saviješ, da se pokloniš Bogu prema severu i da poželiš sreću i svojim unučićima i deci i svima koga imaš u porodici. Znači mnogo da bi sačuvali tu našu tradiciju i da se ujedno i pomolimo Bogu za život i zdravlje našeg pokolenja. Kada meštani prođu kroz otvor svetog mesta, svi odlaze na svečanu liturgiju koju se održava u crkvi koja nosi ime praznika Vavedenje. Posle liturgije i ove godine je pripremljen kulturno-zabavni program i ručak u Domu kulture sela Glavinci. Ovogodišnji kolačar Miloš Nedeljković kolač za narednu godinu predao je Slobodanu Petroviću.